Iz komunalnog javnog preduzeća kažu da su u prethodnoj godini, vršeći 7 od 14 komunalnih delatnosti u koje spadaju upravljanje otpadom, letnje i zimsko održavanje puteva, održavanje zelenih javnih površina, održavanje čistoće na javnim površinama, upravljanje pijacom, parkingom i grobljem, prihodovali 283.520.000 dinara. To je značajno uvećanje u odnosu na prethodne godine, zahvaljujući povećanom obimu posla, ali i tehničkoj i kadrovskoj osposobljenosti. Zlatibor se razvija, tako se i obim posla komunalnog javnog preduzeća shodno tome povećava. Zbog toga naša obaveza je da odgovorimo kako potrebama naših sugrađana, tako i turista i investitora koji grade na Zlatiboru. Tako da značajna sredstva ulažemo u nabavku mehanizacije i opreme, jer bez dobrih sredstava za rad i dobrog kadra nema ni uspeha u poslu. U narednom periodu novina će biti da će KJP vršiti asfaltiranje manjih površina, rupa i prekopa, za što će biti nabavljene potrebne mašine pored ostale opreme. I za 2020. godinu planirana su investiciona ulaganja od 106.733.000 dinara. Tokom 2019. godine nabavljeni su buldozer, dva traktora, kombinovana građevinska mašina, priključni uređaji, autopodizač, dva dostavna vozila, kontejneri i ostala oprema. Proteklih godina u nabavku mehanizacije i sve neophodne opreme za funkcionisanje ovog preduzeća uložene su velika novčana sredstva, tako da je ta cifra premašila čak 1.000.000 evra. Što se tiče 2019. godine, ove godine uloženo je 46 miliona dinara. Samo u decembru mesecu nabavljen je buldozer i dva traktora. Traktori će biti korišteni za letnje i zimsko održavanje puteva, leti će se kačiti kosilice i tarupi, a zimi raonici, a buldozer će biti korišćen za probijanje puteva i za u ekstremnim uslovima za čišćenje snega, ali i za radove na deponiji Bregovi. Za 2020. godinu očekuje se završetak izgradnje novog poslovnog objekta na Zlatiboru, koji će zauzimati prostor od 2700 kvadratnih metara, gdje će biti objedinjene sve službe komunalnog preduzeća. To će omogućiti lakšu organizaciju posla, lakše funkcionisanje, ali i pored znači upravne zgrade, poslovnih prostorija, tu će biti smeštene i radionice za održavanje, zatim magacinski prostor, onda objekti za skladištenje agregata i slično. U tu svrhu u opštinskom budžetu izdvojeno 150 miliona dinara. U skladu sa lokalnim planom upravljanja otpadom, u kojem je KJP Zlatibor glavni izvršilac, u narednoj godini će se početi sa primarnom selekcijom otpada. Predviđena je nabavka zelenih kanti zapremine 120 litara, dok će vlada Švedske donirati plave kante zapremine 240 litara za sistem odnošenja otpada u dve kante, što će doprinijeti cilju da Čajetina do 2021. godine postane prva ekološka opština u Srbiji.